Pozdrav svima, moje ime je Aleksa Pavlović. Dobrodošli u novi video. U današnjem video sadržaju osvrnut ću se na Formulu 1 i predstojeću trku u Silverstonu, koja je jedna od 3 trke za koje će se kvalifikacije vršiti na specifičan način. Naime, klasične kvalifikacije koje imamo, koje znamo, odnosno voženje najbržih krugova, u Silverstonu će se voziti danas. I pozicija ostvarena na tim kvalifikacijama će označavati startno mesto u sprint kvalifikacijama koje su sutra. Šta znači sprint kvalifikacije? Sprint kvalifikacije su zapravo jedna vrsta trkanja u kojoj vozači Formule 1 voze 100 km bez pit stopa, što traje u prosjeku od 25 do 30 minuta. Također novost je što će se i trke, odnosno pozicije u sprint trkama koje su u jednoj pozicije, u startne pozicije na trci bodovati, tako što će prvoplasirani dobiti 3 boda, drugoplasirani 2 i trećeplasirani 1. Generalno rečeno, po meni, ovakva promjena može uticati na dalje tok takmičenja, jer kao što znamo u prošlosti su se cijeli šampionati gubili isključivo za 1 bod, što može da se desi i u ovoj sezoni. Tako da ostaje da vidimo šta će doneti sprint kvalifikacije Formule 1, da li će to biti dobro, da li neće. Ja generalno smatram da je neophodno uneti dašak neizvjesnosti, a samo bodovanje sprint kvalifikacija će u značajnoj meri doprineti da se šampionat učini neizvjesnijim, budući kao što znate da postoje indicije da je Lewis Hamilton odustao od napada na novu titulu, što govori trenutno stanje, odnosno 5 uzastopnih, odnosno 5 pobjeda Maxa Verstappena u dosadašnjem toku takmičenja. Generalno rečeno, još jedna stvar, sama sprint trka će iz bolida po meni izvući maksimum, jer se vozi 100 km bez pit stopa. Toliko od mene, ostaje da vidimo u ove 3 trke šta će doneti sprint kvalifikacije. A prvo, pre nego što završim, moram da kažem da sam pomislio da će se sve trke, počeo od Silverstona, voziti sa sprint kvalifikacijama, ali sam sada u pripremi za ovaj video došao do saznanja da će samo 3 trke se ove sezone voziti kroz sprint kvalifikacije. Toliko od mene, drugari. Ja se nadam da ću uspjeti i u nedjelju da napravim video klip u kome ću, u subotu uveče, u kome ću analizirati za vas sprint kvalifikacije. Toliko od mene, pozdrav.